desetak novih vozila javnog komunalnog preduzeća Čistoća, među kojima su kamioni auto smećari, kamioni za pražnjenje podzemnih kontejnera, kao i autočistilice, značajno će unaprediti održavanje higijene u gradu. Gradonačelnik Novog Sada Miloš Vučević, koji je prisustvovao smotri novih vozila, kaže da je ovo preduzeće od 2012. značajno stabilizovano u finansijskom smislu, kao i to da je Čistoća iz sobstvenih sredstava nabavila deo voznog parka. Pitanje javne higijene je svakako jedan prioriteta u komunalnoj politici i grad Novi Sad svestan da ima jedan veći kapacitet, veće dimenzije nego što je to bilo pre 10 ili 20 godina. Posebnu pažnju ulaže u jačanje strukture komunalnog preduzeća Čistoća. Naravno, JKP Čistoća je, obzirom na stabilizaciju, rekao bi da to 2012. je naprijed značajan napredak u finansijskoj, ekonomskoj stabilizaciji JKP Čistoće i sobstvenih sredstava obnovio deo voznog parka, nešto je grad pomogao kroz kapitalne investicije. Mi danas imamo najmodernije vozila za održavanje javne higijene u Novom Sadu i nećemo samo na tome stati, mislim da stiže još novih 5 do 10 vozila različite strukture. I paralelno sa time idemo na proširenje podzemnih kontejnera, znači širimo tu mrežu, naravno i zamena kante smeća, odnosno kontejnera nadzemnih. Jako dobra akcija je ovo što je JKP Čistoća pokrenuo i to ću da kažem i sad javno direktoru Zelenoviću oko te primarne selekcije. I građani su zaista dobro reagovali, čak više veoma dobro. Direktor Čistoće Vladimir Zelenović kaže da su nova vozila opremljena najsavremenijom tehnologijom za odnošenje smeća. On je najavio nabavku još 2 autosmećara koji će olakšati sakupljanje otpada na nepristupačnim terenima kao što su oni u Paragovu i Ledincima, kao i 2 kamiona za pražnjenje korpi za otpatke. Za ova vozila utrošeno je preko 200 miliona dinara. Vozači su, radnici, zadovoljni. To je najsavremenija tehnologija u pražnjenju, u odnošenju smeća. Vozila su najmodernije tehnologije, tako da u narednom periodu ćemo nastaviti sa nabavkom novih vozila, takođe širenje mreže podzemnih kontejnera, koje ćemo u sledećoj godini nabaviti preko 100 podzemnih kontejnera, znači više od 50 lokacija će biti pokriveno. Nastavljamo trend zamene dotrajalih nadzemnih kontejnera, koji smo u prethodne 2 godine zamenili oko 1600 komada. Radnici javnog komunalnog preduzeća Čistoća u ovoj godini postavili su još oko 100 novih korpi za otpatke u Novom Sadu i u prigradskim naseljima. Kako kaže direktor preduzeća, i u narednom periodu trudit će se da postave što više takvih korpi kako bi nivo javne higijene podigli na još viši nivo. Inače, na Novosadskim ulicama uskoro će se naći i 5 električnih vakum sakupljača, a otvaranje ponude za tu javnu nabavku očekuje se sredinom decembra.